Fakultet tehničkih nauka preuzet će imovinu prava i obaveze Visoke škole tehničkih strukovnih studija sa bilansnim stanjem na dan 1. septembra ove godine, zatim sve zaposlene na Visokoj školi kao i matične knjige studenta, arhivu i drugu evidenciju. Navodi se da će Fakultet tehničkih nauka uskladiti statut i druge opšte akte, kao i organizacioni rad sa ovom odlukom u roku od 60 dana od dana stupanja na snagu ove odluke. Studenti Visoke škole tehničkih strukovnih studija upisani na studijske programe zaključno sa školskom 2019.-2020. godinom nastavljaju studije na Fakultetu tehničkih nauka po započetom nastavnom planu i programu, uslovima i pravilima studija u skladu sa zakonom. Do dobijanja rešenja o izmeni dozvole za rad Fakulteta tehničkih nauka, Visoka škola tehničkih strukovnih studija nastavlja sa izvođenjem akreditovanih studijskih programa u skladu sa važećom dozvolom za rad. Viša tehnička škola u Čačku je osnovana 1960. godine u periodu koji karakteriše brz industrijski razvoj, stvaranje preduslova za izvoz industrijskih proizvoda, a nedostatak inženjerskog kadra. Odlukom narodnog odbora sreza Čačak i uz inicijativu privrednih organizacija Čačka, osnovana je viša škola u trenutku kada u Zapadnoj Srbiji nije postojala ni jedna ustanova za visoko obrazovanje. Škola je počela sa radom 1. novembra iste godine, pa se od tada taj datum slavi kao dan škole. Tokom 59 godina postojanja škola se je suočavala sa brojnim problemima ponekad kadrovskim, ponekad materijalnim. Kako je navedeno na sajtu, menadžment škole se uvek sa puno entuzijazma borio da za potrebe optimalnog funkcionisanja škole obezbedi najbolje i uvek iznađe rešenja za konkretne probleme. Često se išlo u susret novim kretanjima u obrazovanju i privredi, pa je modernizacija nastave, osavremenjivanje programa i laboratorija, uklapanje u tokove visokoškolstva po evropskim merilima bio prioritet za menadžment škole. U proteklim decenijama škola je bila prepoznatljiva po školovanju kadra koji je dao veliki doprinos razvoju industrije. Pre devet godina škola je dobila decembarsku nagradu grada Čačka za izuzetan doprinos ugledu i napretku grada i afirmaciji akademske klime. Sadašnja zgrada u kojoj se nalaze Fakultet tehničkih nauka i Visoka škola tehničkih strukovnih studija izgrađena je tokom 80. godina prošlog veka.